jedna od novina ove godine je to da učestvujemo u delu regije Istočna Srbija, tako da sve organizacije iz okruga, naravno i turistička organizacija Pirot i neki gradovi i opštine iz Istočne Srbije, bit ćemo zajedno na tom štandu Istočne Srbije, to je neka novina od ove godine. Nosi naziv Turizam i aktivni odmor, ali i deo koji se odnosi na gastronomiju, lokalnu gastronomiju. Biće prezentacija različitih specijaliteta iz domena gastronomije, ali i neka naša najava programa, letnjih programa, obilaska crkvi, manastira, ribolovni paketi, obilazak vodopada i slično. U nekom delu, tačnije danas, negde oko 14 sati, imaćemo i prezentaciju smeštenih kapaciteta, odnosno hotela Ana Lux i naše turističke organizacije sa svim našim programima. Sajam je pre toga bio, znate te, bio najavljen krajem marta, početak aprila, međutim, odložen je za, eto, 26. do 28. aprila.